smo se okupili povodom otvorenja novog dijela BH IVF centra Dr. Balić. To je novi prostor koji smo otvorili nakon 12 godina rada u liječenju neplodnosti. Centar je osmišljen tako da pored izuzetnog stručnog kvaliteta naših usluga nudi modern pristup dijagnozi i liječenju neplodnosti. Prije svega to je jedna dijagnostička procedura koja se zove jedan korak do dijagnoze neplodnosti, one stop diagnosis on infertility ili dijagnoza neplodnosti u jednom danu, gdje na jednom mjestu mogu se obaviti sve ključne pretrage i da se u vrlo kratkom vremenu dođe do prave dijagnoze, jer jedna valjana dijagnoza je uslov za neko i uspješno liječenje. Pored toga, pacijentima koji mogu da na različite načine dođu do nas, jel tako, i u komunikaciji sa nama dobiju prije dolaska odgovarajuća uputstva, nudimo i uslove smještaja, boravka, uslove provođenja cijelog dana ovdje u centru za srce, odnosno u centru IVF centru Dr. Balić, koji će nekako omogućiti i pacijentima i nama da se sprijateljimo, da uspostavimo bolji kontakt, jer ta komunikacija, tim koji se bavi liječenjem neplodnosti i pacijent je jedan također od bitnih uslova za uspješan ishod, jel tako, živorođeno dijete, za što se mi svo vrijeme trudimo. Ovo je baš, ne da je iskorak, nego to je ogroman iskorak, to je bukvalno bio moj san. Ja do ovog momenta nisam ga smio ni govoriti nikom, zato što je to bilo stvarno nešto o čemu smo doktorka i ja maštali, ali eto, neke su se kockice poslagale pa smo došli do toga da to zaista, jer mi smo sad napravili da možemo da pružimo našim uslovima vrhunsku uslugu, na svjetskom nivou, u našoj Tuzli, a mi ćemo ovdje raditi sve vrste liječenja neplodnosti, i konzervativni, i operativni, i vantelesnu oplodnju, i tako da imamo sve resurse koje smo imali prije, ali sad imamo znatno bolje uslove, pogotovo sad potencijalno da ćemo imati te specijalne uslove vezane za pročišćenje zraka, koje po mojim saznanjima niko u okruženju nema, a da nam je to u stvari falilo u onom prijašnjem planu. Da ovo što smo uradili, po onome što mi znamo, da ovakve uslove ne znamo da još neko ima. Ovo je jedinstven centar po toj načinu, ponude u regionu, i ja se nadam da ćemo opravdati povjerenje koje su nam do sad ukazivali naši pacijenti i da će to biti tako i dalje. I radujem se to što tuzlanska medicina generalno ima tu mogućnost, kao i do sada, da pruži nešto izvan dosadašnjih okvira, ne samo u našoj zemlji, nego i u regionu.